Tokom 2015. godine, kako je istakao član gradskog veća Predrag Đajević, glavni zadatak resora koji vodi bila je konsolidacija, ali i priprema za buduće projekte. On ističe da se raspolagalo veoma skromnim sredstvima, oko 580 miliona dinara, ali da smatra da je učinjeno dosta. Kako je rekao, u održavanje školskih objekata i obdaništa lokalnih i nekategorisanih puteva, vodovodnih linija i arterskih bunara, kao i za početak izgradnje centra za matične ćelije, u ovoj godini je iz gradske kase uloženo oko pola milijarde dinara. Najviše je oštećen budžet uprave za investicije. Budžet je bio 580 miliona dinara. 2016. godina jeste investiciona godina, bit će kapitalnih investicija, bit će investicijnog održavanja i uložit ćemo u sve segmente u gradu, u Kragujevcu, one koje su potrebne. Za 2016. godinu, kaže Đajević, računajući kredite Evropske banke za obnovu i razvoj, planirano je više od 2 milijarde dinara ili 4 puta više sredstava za investicije nego u 2015. Đajević, na osnovu toga, 2016. najavljuje kao godinu kapitalnih ulaganja, pre svega u putnu infrastrukturu i opremanje radnih zona. Biće kapitalnih investicija u obrazovanju dve fiskulturne sale, bit će u putnoj infrastrukturi kapitalnih investicija, dakle u mnogim oblastima. Raspisali smo tender, u ovom trenutku je već raspisan tender za idejno rešenje projekata autobuske stanice i mnogo toga nas još čeka u 2016. godini. Prema najavama člana gradskog veća zaduženog za investicije u 2016. će u punom zamahu biti izgradnja centra za matične ćelije, a u planu je i gradnja nove autobuske stanice. Početak nove godine, smatra Đajević, obeležiće licitacija zakazana za 5. januar za prodaju gradskog građevinskog zemljišta na više različitih lokacija, čija je početna vrednost oko 120 miliona dinara.